Tokom kasnog plejstocena, pored evropskog divljeg goveda, u Evropi je obitavao i evropski bizon. Bizon Bonasus bonasus. To su velike snažne životinje, čiji mužjaci dosežu težinu i do 1 tonu. Ukupna dužina tijela od nosa do repa iznosi oko 2,5 do 3,5 metra, a visoki su oko 1,80 m do 2 u grebenu, dok su ženke nešto manje. Danas su najteži kopneni sisari u Evropi, poznati po svojoj izraženoj grbi na ramenima, snažnoj građi i velikim rogovima. Pored evropskog bizona, bizon Bonasus bonasus, spadaju još 2 podvrste. Evropski planinski bizon, bizon Bonasus caucasicus, je veliki biljoljed sa odraslim mužjacima koji obično dostižu visinu od 1,60 m do 2 u ramenu, dužinu od 2,90 do 3,5 metra i teže od 800 do preko 1000 kg, dok su ženke manje, teže od 300 do 540 kg. Evropski planinski bizon pretežno je obitavao na Kavkazu, a karakteriziraju ih izraženija grba i manje čupavo krzno od američkog bizona. Karpatski bizon, bizon Bonasus hungarorum, je masivni biljoljed sa mužjacima koji dosežu 1,80 m do 2 metra visine u ramenu, do 3 metra i 30 dužine te 800 do 1000 kg težine, dok su ženke i kod njih nešto manje, teže oko 400 do 600 kg. Poznati su po svojoj impresivnoj veličini, te su nešto privlastiji od druge 2 podvrste.